Budemo voditi sekretar Hrvatskog savjeza Srbije, glavnog organizatora takmičenja, koje se ovdje održava u odličnom ambijentu hotela Gali i organizaciji sa Šahovskim klubom Progresa iz Pirota i sa Skupštinom opštine Pirot. Prvi utisci za sada očekuju se da budu dosta povoljni što se tiče organizacije i dobrih domaćina. Nadamo se u tih 11 dana pirotska publika uživati u lepim partijama ovih lepih dama koje se nalaze tu iza nas, da će najbolja biti šampionka u svakom slučaju. Glavni konkurent za najviši nastup prošlogodišnja šampionka Marija Rakić, a pored nje tu su glavni konkurenti Anđelija Stojanović, onda tu je Marija Manakova, pa ima tu i proslavljeni Šakitina, Suzana Maksimović i plus ovih mladi koji dolaze, to je mladi naraštaj talas, Lena Miladinović, Bogdan Ranković, Milan Žarković i tako dalje. Hoćete vam kažeti parove prvog kola? Parovi prvog kola, mora sad pošto nisam zapamtio, parovi prvog kola su Ali prvo kola su Erić Jovana i Mila Žarković. Samo glasnije prečite. Erić Jovana i Mila Žarković, Marija Rakić i Anđelija Stojanović, to je u neku ruku i derbi, Bogdana Nonković, Suzana Maksimović, Ana Benderać, Marija Petrović, Irina Čeliška, Sandra Đukić i Lena Miladinović, Marija Manakova.